Državno takmičenje talenata uzrasta osnovnih škola postoji već dugi niz godina, međutim sad se prvi put organizuje u Zemunu. Tu su zapravo zastupljene deca iz cele Srbije koja su članovi naših centara za talente regionalnih po Srbiji i koji su na regionalno takmičenje osvojili neko mesto čime su se plasirali na naše državno. Ovde će biti ukupno oko 170 učenika koji brane svoje istraživačke radove i rade test znanja iz različitih oblasti hemije, biologije, fizike i tako dalje, koje su radili pod mentorstvom stručnih saradnika, ljudi koji su zaposleni u institutima, na fakultetima i tako dalje. I oni na taj način prosto stiču neka znanja koja su dodatna i koja su nadprosečna za neki njihov uzrast. Tako da tome u stvari služi ceo sistem rada centara za talent.